Drugi put ove godine usluge parking servisa će poskupeti. Od 1. novembra primenjivaće se novi cenovnik. Što se tiče SMS-a, prva zona će poskupeti za 5 dinara kao i druga. Znači prva zona će od 1. novembra biti 40 dinara. Druga zona će biti 35 dinara. Dnevna karta će koštati 120 dinara. Povlašćene karte koje smo davali stanarima koštat će 450 dinara. Posebna karta koja se, ukoliko se ne plati nijedan vid od ovih karata, ostaće na istom nivou. Što se tiče parkinga na zelenoj pijaci, on će poskupeti za 10 dinara, tako da će započeti sat koštati 50 dinara. Za 7 godina rada parking servis tek treći put podiže cene svojih usluga. U Beogradu, Novom Sadu i svim većim gradovima poskupila je cena odmah drastično od tih 10, 15 i više dinara. Mi smo iskoristili polako, znači u nekom odnosu po 5 dinara. Ako se sećate, u februaru smo poskupili isto za 5 i iskoristili smo priliku sada u novembru da poskupimo. I sigurno da ovo poskupljenje će malo duže stajati. Od sledećeg meseca, ukoliko PAUK podigne vaš automobil, naknada za odnošenje vozila biće veća. Međutim, cena više neće biti ista za sva vozila. S obzirom da su naši građani sigurno imali uvek zamerke na to da dižemo slabije vozila tipa Jugo i ostale, po preporuci Vlade Republike Srbije iz 2009. godine postoji cenovnik koji je primenjuje se na kilažu, znači automobila. Znači imaćemo od sada 4 kategorije automobila, znači do 800 kg, od 800 do 1300, 1 kg od 1300 do 1900 i preko 1900. U zavisnosti od prekršaja, kao što smo sada do sada imali, znači koji su bili 4 i 100 i 6 i 100, tako ćemo isto tretirati i ove prekršaje samo u zavisnosti od kilaže vozila. Tako će uklanjanje vozila do 800 kg koštati u zavisnosti od prekršaja od 3.000 do 5.000 dinara. Za četvrtu kategoriju vozila, odnosno ona sa najvećom nosivosti, u zavisnosti od prekršaja platit ćete kaznu od 8.500 do 16.000 dinara. Cena posebne karte za fizička lica u novom cenovniku je smanjena. Dakle, mesečna karta za prvu i drugu zonu iznosila je 2.700, a od 1. novembra biće 2.300 dinara.